Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite Vink. Poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović kazao je nakon današnjeg kolegijuma predsjednika Skupštine da nije postignut dogovor o datumu održavanja sjednice na kojoj treba da bude izabran novi predsjednik zakonodavnog doma. On je kazao da je DPS podržan sa još nekim klubovima insistirao da se sjednica na kojoj bi se birao predsjednik parlamenta i raspravljalo o izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi održi 1. marta. To za druge klubove nije bilo prihvatljivo jer se nije znao ni ko bi bio kandidat, a i poslovnik je rigorozan, kazao je Radunović. Danas su se stekli uslovi da DF pokrene mehanizam blokadom protiv izdaje jer je u tih 49 poslanika koji su podržali prijedlog za održavanje sjednice bilo i 5 poslanika SNP, rekao je Radunović i dodao da se time šalje jasan signal. Miloš Konatar iz Građanskog pokreta URA saopštio je da su na kolegijumu razmijenili mišljenja i na prvoj narodnoj sjednici će se naći prijedlog za izbor novog predsjednika Skupštine, jer Crna Gora nema vremena da čeka, kazao je Konatar i dodao kako je Strahinja Bulajić, koji predsjedava parlamentom, istakao da nema namjeru da pravi bilo kakvu opstrukciju. Konatar također očekuje da će brzo dobiti informaciju kada će biti datum održavanja sjednice Skupštine. Govoreći o manjinskoj vladi, Konatar je kazao da nema nikakvih novosti vezanih za to, te da se razgovori odvijaju svakodnevno. Demokratska partija socijalista zalaže se da sjednica Skupštine na kojoj bi trebalo da bude izabran novi predsjednik zakonodavnog doma bude zakazana za 1. mart. To je poručio poslanik DPS-a Daniel Živković. Mi smo iznijeli taj prijedlog, postignut je visok stepen saglasnosti i vjerujem da će Strahinja Bulajić u narednih nekoliko dana zakazati sjednicu. Nije bilo roka, ali nas je uvjerio da će termin sjednice biti u razumnom roku određen, naglasio je Živković. Kada će se znati konačan stav SNP-a o manjinskoj vladi još nije poznato. Kada će biti glavni odbor stranke, predsjednik SNP-a Vladimir Joković ni danas nije precizirao u izjavi za televiziju Crne Gore. Sjednica glavnog odbora će biti onog trenutka kad budemo imali šta da odlučimo. Dakle, kad budemo definitivno imali šta je rešenje, tada ćemo odlučivati o tome. Da li ćemo biti dio neke priče, imamo danas izjavu iz Demokratskog fronta da je nude tehničku vladu, možda i to bude prihvatljivo. Mi za tu opciju kažemo, ako imaju 46, neka računaju svi oni koji su za rešenje i 5 poslanika SNP-a. Svi su izgledi da će Demokratska partija socijalista i URA u petak predložiti kandidata za predsjednika Skupštine, poručili su iz Demokratske Crne Gore. Tvrde je pritom kako je DPS zainteresovan za MUP, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo financija, direktora AMB-a, direktora uprave policije i brojne druge pozicije unutar same državne uprave. Oni su saopštili kako se time nastavlja realizacija plana bestidnog prekrajanja izborne volje građana koje su demokrate prozrele i o njemu obavijestile javnost još prije nekoliko mjeseci, dok su neki nemušto ćutali i pravili se neznaveni i neobaviješteni. Poslanik Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić saopštio je za HRT kako ta partija neće biti u manjinskoj vladi ako ona bude formirana. On je ipak dodao kako će poslanici DPS-a vrlo voditi računa da stabilnost te vlade zavisi od uspjeha proevropskih reformi. Ukoliko manjinska vlada bude formirana, DPS neće biti u njoj, ali će voditi računa da kroz podršku u parlamentu stabilnost te vlade zavisi od uspjeha na polju proevropskih reformi, poručuje Nikolić. Ukoliko rješenja povodom sastava nove vlade ne bude brzo, idemo na izbore, poručio je potpredsjednik Građanskog pokreta URA Goran Đurović. Očekujemo da se pregovori o evropskoj vladi završe što je prije moguće, kako ne bismo gubili vrijeme sa pregovorima sa Evropskom unijom. Stabilnost države je važna i za investitore koji žele da ulože svoj kapital u poslove u Crnoj Gori. Mi smo tu poruku jasno poslali svim partijama, istakao je Đurović. Prelazimo na lokalne teme. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević i vršilac dužnosti izvršnog direktora inovacijno-preduzetničkog centra Tehnopolis Đorđije Malović potpisali su ugovor o saradnji koji će omogućiti brže sprovođenje aktivnosti i projekata koji se zajednički realizuju. Predsjednik Kovačević je istakao da neće izostati podrška lokalne uprave za realizaciju aktivnosti Tehnopolisu i pronalaženju novog radnog prostora za potrebe zaposlenih, pored onih koje su već namijenjene u Domu revolucije. Vršilac dužnosti izvršnog direktora Tehnopolisa Đorđe Malović je istakao da je veoma značajna podrška opštine za ostvarivanje svih planiranih aktivnosti od kojih će najveću korist imati građani Nikšića.
Prvi čovjek lokalne uprave Marko Kovačević upriličio je prijem za 6 porodica koje se u Nikšiću vode kao interno raseljena lica i kojima će se uz pomoć opštine Nikšić, Ministarstva financija i socijalnog staranja, Razvojne banke, Savjeta Evrope i Uprave javnih radova izgraditi kuće. Obezbeđivanjem kuća za interno raseljena lica ujedno počinje implementacija projekta MNE 8. Kovačević je tom prilikom istakao da je lokalna uprava uvijek tu za raseljena lica kako bi se stvorili uslovi za što ugodniji boravak u Nikšiću. Izgradnja kuća za raseljena lica počeće naredne sedmice, a završetak radova je planiran za 6 mjeseci. Sredstva za izgradnju objekta obezbijeđena su iz donacija, navodi se u saopštenju. Opštinski odbor DPS-a obratio se saopštenjem povodom početka rekonstrukcije sale u okviru sportskog centra u Nikšiću. U saopštenju navode da su za tu namjenu sredstva u iznosu od 200.000 eura na zahtjev prethodne lokalne uprave ranije obezbijeđena. Kao nosioci vlasti u Nikšiću u prethodnom periodu pozdravljaju odluku rukovodstva javnog preduzeća Sportski centar da nastavi sa aktivnostima koje su oni započeli, sve u cilju obezbjeđivanja kvalitetnijih uslova za bavljanje sportom i rekreacijom u našem gradu i dodaju da su očekivali da aktualno rukovodstvo navede, a ne prisvaja kao svoje, sve ono dobro što je uradila prethodna vlast i uporno ponavljajući kako u prethodnom periodu nije ništa rađeno i urađeno, poručeno u saopštenju opštinskog odbora DPS-a. Svjetski dan turističkih vodiča 21. februar u našem gradu obilježen je prikazivanjem filma Terra Balkanike Secret Montenegro, gdje su predstavljeni gradska tura Nikšića i dva etnodomaćinstva sa područja Grahova. Dan turističkih vodiča obilježava se od 1990. godine. U Crnoj Gori imamo 1500 licenciranih vodiča, od čega je aktivno tek nekoliko stotina, a u Nikšiću 15, kaže Miljan Mijušković, koji se godinama bavi tim poslom. On ističe da turisti najčešće samo prolaze kroz naš grad, a cilj je da se zadrže i upoznaju znamenitosti Nikšića. Oni već borave recimo na Primorju ili u Podgorici i onda već tamo u sklopu izleta koje kupuju u tim agencijama, recimo izlet za manastir Ostrog, onda oni posjete Nikšić, tako da oni već iz Budve dođu sa tim licenciranim vodičem. Međutim, zadnje 4 godine mi aktivno radimo na, da kažemo, tom dolicenciranju turističkih vodiča kako bi što bolje upoznali Nikšić, jer u pitanju je velika opština i imamo neke podatke da od svih gradova u Crnoj Gori vodiči najmanje poznaju Nikšić, ali to je ono što ćemo i kao opštenika i turistička organizacija da radimo na tome. Vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Nikšić Mitar Barać ističe da je obilježavanje Dana vodiča 4. put u našem gradu prilika da se razmijene iskustva i sugestije kako unaprijediti turističku ponudu grada. Za mart je planirana jedna edukativna tura gdje ćemo pozvati sve tur operatore i menadžere sa teritorije Crne Gore da posjete Nikšić, da ih upoznamo sa potencijalima Nikšića i da vidimo kakve su mogućnosti da neku od ruta koja će biti u Nikšiću uvrste u svoju ponudu. Kasnije neki planovi su rad na unapređenju i razvoju samog turističkog proizvoda, odnosno stvaranje uslova za aktivaciju turističkog proizvoda, dakle približava nam se i ljeto i ljetna sezona, festivali, sve su to neke manifestacije kojima turistička organizacija Nikšić uzima učešće i neki datumi koje željno iščekujemo u nadi da će situacija sa pandemijom biti bolja i da će nam dozvoliti da sve to realizujemo. Prikazan je film iz serijala Terra Balkanike, gdje su predstavljeni City Tura Nikšića i dva domaćinstva sa Grahova. Slavica Vukčević, menadžer projekta Regionalne razvojne agencije za Bjelasicu, Komove i Prokletije, u okviru kog je izrađen film, kaže da je cilj bio da se tokom pandemije korone uposle vodiči koji su uglavnom bili bez posla i sagleda mogućnost kako turistički predstaviti 4 grada iz Crne Gore. Bukvalno smo pošli na teren, pregledali smo Nikšić, razgovarali smo sa vodičima, sa dva vodiča koja rade iz ovog, koja su iz Nikšića, doveli smo i neke vodiče iz drugih gradova i praktično smo napravili predlog za City Touru Nikšića. Da krenemo od toga da se ne protrčava kroz Nikšić, da se ostane nekoliko sati. Međutim, sljedeći korak bi nam bio da na potezu od Primorja, bez obzira da li se kreće iz Hercegovog Kotora ili nekog drugog grada, ka Žabljaku mogu ljudi provesti čitav dan na potezu, znači između mora i Durmitora, razgledajući neke veličanstvene spomenike kulture, ali i učeći nešto malo o krajevima kroz koje prolaze.
Naš grad ima potencijal za razvoj turizma, saglasni su vodiči, posebno kada su u pitanju ruralni predjeli, ali se mora raditi na izgradnji kapaciteta, osavremenjavanju i što boljem predstavljanju Nikšića. Članice Organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu obilježavaju 21. februar kao Međunarodni dan maternjeg jezika. Tim povodom javna ustanova Narodna biblioteka Njegoš u saradnji sa javnom ustanovom gimnazija Stojan Cerović, Filološkim fakultetom i Muzičkom akademijom upriličila poetsko-muzičko veče pod nazivom Ko je ono na visokom brdu. U gradskoj kući, povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika, održano je poetsko-muzičko veče nazvano po Njegoševoj pjesmi Ko je ono na visokom brdu. U pripremi i realizaciji ovog događaja učestvovale su učenice gimnazije Stojan Cerović, studentkinje Filološkog fakulteta i Muzičke akademije. Prema riječima profesorice Sonje Danilović, prvobitna zamisao je bila nešto drugačija i obuhvatala je znatno širi koncept. Prvo smo imali jednu zamisao da napravimo jedan bogatiji program, da pisce Crne Gore obuhvatimo, da krenemo od Cetinja pa redom gradove Crne Gore i da završimo sa Nikšićem. Međutim, u saradnji sa bibliotekom mi smo sveli taj program na ovaj večerašnji, da bude trajanje 45 do sat vremena, 45 minuta do sat vremena i onda smo napravili tako neki, suzili smo taj izbor. Ksenija Popović, učenica gimnazije Stojan Cerović, ukazuje na važnost pomenutog dana i izražava veliko zadovoljstvo što je jedna od učesnica pomenutog događaja. Svaki kulturni događaj je izuzetno značajan za nas kao mlade ljude, jer tako radimo na svom samopouzdanju, to izuzetno utiče na razvoj naše ličnosti. Veče je zamišljeno kao omaž piscima, tako da su se mogli čuti poznati stihovi i fragmenti proznih dijela. Ove jeseni ni mene, ni tebe. Ti u grobu, ja u garsonjeri. Naša breza negdje sama zebe. Ona što si htio da je vjeriš. Cio moj životni put i sjećanja sada su svemoćno sidro, ukotljeno u moj mozak. U dušu. Plod je moga umiranja, svjetlost iznad pitomog ništavila u koje tonem. Mada uspomene i snovi, čim ih osvijetlim, bježe u mračnu postojbinu vječnosti, ostaju otisci, nevidljive, bolne, žalosne i slatke stope u duši. Demantovao sam mnoge svoje prijatelje koji sada ljubičice mirišu odozdo, a koji su svojevremeno govorili dugo nećeš dugo. A ja kao zainat još uvijek trajem. Dokle ću, nije briga, važno je da trajem. A kada dođe vrijeme za Bogu na istinu, volio bih da to bude u Nikšiću. Međunarodni dan maternjeg jezika obilježava se 21. februara širom svijeta. Ustanovljen je 1999. godine i ukazuje nam na važnost poštovanja osnovnog ljudskog prava da se svaki čovjek u svakoj situaciji može služiti svojim maternjim jezikom. Do posljednjeg preseka Instituta za javno zdravlje u Crnoj Gori registrovano je još 266 novih slučajeva infekcije, od čega u Nikšiću 26. Prijavljena su tri smrtna ishoda i to kod pacijenata iz Podgorice, Bara i Ulcinja, od kojih je najmlađi imao 63, a najstariji 77 godina. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u našoj državi je 2286, a u Nikšiću 217. Izvještaj Uticaj mjera za sprječavanje širenja virusa COVID-19 na mentalno zdravlje djece u Crnoj Gori danas je zvanično predstavljen na panel diskusiji. Istraživanje je sprovela Institucija zaštitnika ljudskih prava i sloboda uz podršku UNICEF kancelarije u Crnoj Gori. Kako je saopšteno, izvještaj je pokazao da je pandemija uticala na mentalno zdravlje djece. Zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore, Siniša Bijaković, kazao je da je u samom naslovu publikacije i istraživanju fokus stavljen na dva ključna elementa, a to su epidemija i mentalno zdravlje djece. Instrumenti koji su korišćeni u istraživanju su intervju, fokus grupe i online upitnik. Kada su u pitanju oblasti interesovanja, ovo istraživanje se bavilo opštim društvenim kontekstom, obrazovanjem na različitim nivoima, slobodnim vremenom i nasiljem u porodici kao jednim od determinanti koje utiče na
mentalno zdravlje djece. U odnosu na određene kategorije, odnosno podkategorije unutar kategorije djece, istraživanje se fokusiralo na opštu dječju populaciju, učeničku populaciju na nivoima osnovnog i srednjeg obrazovanja, te djecu sa smetnjama u razvoju i djecu bez roditeljskog staranja. Kada je u pitanju ovo istraživanje, mora se uzeti u obzir i činjenica da uticaj različitih mjera nije jednak na svu djecu obuhvaćenu projektom, kazao je Bjeković. Djeca mogu da izraze psihološki stres, anksioznost, tugu. Ponašaju se na različite načine, zavisno od situacije i drugačije od uobičajenih modela ponašanja u, ajde tako kaže, normalnim uslovima. A naravno, svako dijete, kao sam već rekao, se ponaša drugačije u istoj ili sličnoj situaciji. Djeca koja su najugroženija, a pod tim podrazumijem prije svega ove vulnerabilne grupe unutar kategorije djece, to su djeca bez roditeljskog staranja u institucijama ili u hraniteljskim porodicama i djeca sa smetnjama u razvoju, suočavaju se sa znatno više izazova i zato im je potrebno i više brige i više pažnje. Istraživanje je obuhvatilo tri grupe, djecu koja pohađaju prvi i drugi, osmi i deveti razred osnovne i djecu trećeg i četvrtog razreda srednje škole. Analizirani su i uticaji na djecu sa smetnjama u razvoju i djecu bez roditeljskog staranja iz dječjeg doma u Bijeloj. Aktivnosti na izradi izvještaja rađeni su tokom prošle godine, kazala je zamjenica zaštitnika ljudskih prava i sloboda Snežana Mijušković. Po usaglašenoj metodologiji ENOKA i UNICEF-a, takozvanoj Child Right Impact Assessment, poznatijoj kao KRIA ili procjena uticaja, istraživanje je sprovedeno osim u Crnoj Gori i u sljedećim zemljama: u Albaniji, Kipru, Slovačkoj, Srbiji, Bugarskoj, Grčkoj, Islandu, Švedskoj, Norveškoj, Džordžiji, Kirgistanu, Moldaviji, Tadžikistanu i Uzbekistanu. Svaka od navedenih zemalja je imala mogućnost izbora koju temu će da obrađuje, tako da će sabrani izvještaj poslužiti na dobrobit velikom broju poštovalaca, odnosno zagovornika prava djeteta. Pandemija je uticala na svako dijete na ovoj planeti, kazao je šef predstavništva UNICEF-a u Crnoj Gori, Juan Santander, i poručio da Crna Gora treba da uključi sve zainteresovane strane u proces donošenja odluka koje utiču na njihove živote. Nadamo se da će ova publikacija poslužiti u daljem donošenju mjera i eliminaciji uočenih nedostataka i da će biti solidan osnov na evaluaciji do sada učinjenog na planu zaštite prava djeteta, na mentalno zdravlje odgovarajućeg kvaliteta i sagledavanju politika u ovoj oblasti u budućnosti, poručeno je sa panel diskusije. Minuti za kulturu. Nikola Vasiljević, član ansambla Nikšićkog pozorišta, na matičnoj sceni izveo monodramu Kralj Mognovenja. Vasiljević potpisuje režiju monodrame koja ima više od 50 izvođenja na raznim scenama u Crnoj Gori i regionu. Ajde tog salona u još jednu prostoriju. Tamo gdje su ona budoa, gdje su te teglice, gdje su te bočice, gdje je to cvijeće koje se plašeš i pomiriš. Monodramu Kraj Magnovenja, po Gogoljevom tekstu Dnevnik jednog ludaka i fragmentima iz romana Zvezdani dnevnici Iljona Tihog, Stanislava Lema, adaptirao, režirao i izveo je Nikola Vasiljević. Za njega ovaj autorski projekat ima poseban značaj, traje više od deceniju i predstavljen je na brojnim regionalnim scenama, počeo od premijere 2011. u Beogradskoj Slaviji. Ne bih rekao da se mnogo toga promijenilo, osim, kao što rekao, tog ličnog, ali ovako nekom društvenom planu, sve ove teme koje izvlačim iz ovog teksta aktuelne su i danas, ako ne i više nego ranije. Što je meni, pravda, man kaže malo onako tužno, jer pokazuje da je evolucija, ona ljudska, duhovna, intelektualna, negdje onako malo i zakržljala. Monodrama je ozbiljna, zahtjevna i specifična forma i veoma rijedak teatarski izraz u crnogorskom pozorištu. Glumci koji se prihvate ovog teškog i odgovornog zadatka biraju tekstove koji odgovaraju njihovom senzibilitetu i promišljanjima. Nije jednostavno i ne odlučuje se svak na to, nije lako, prvo što nema partnera, nema ti pomoć, ali oslanjanje na sobstvene snage i sobstveni talent i naravno na publiku koja je preko puta, jako je bitno kakva je publika, koja je energija, kakva je razmjena i od toga dosta zavisi kako će teći ta igra. Bilo je malo čudno u početku, ali kasnije sam se više i više i bolje osjećao i mislim da i njima trebalo malo vremena u startu da se malo raskrave. Možda nisu očekivali to što su gledali, ali kako je prolazilo vrijeme, bilo je sve bolje i bolje i bolja je bila konekcija između nas, tako da na kraju mislim da su jako dobro primili priču.
Nikola Vasiljević sa nezavisnom produkcijom monodramom Kralj Magnovenje imao je zapaženo učešće na festivalu monodrame Bitola, festivalu Mono Act 5 i Podgoričkom Fijatu. Sva sam akla prepisao. Mora da je naš direktor jako pametan čovjek. Sjutra u južnim centralnim predilima promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Na sjeveru promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje moguće slabe provijavanje snijega i mećava. Maksimalna temperatura u Nikšiću 4 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Čitajte i naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji i do gledanja.